U holu Doma kulture u prisustvu brojnih zvanica javnog političkog i kulturnog života Pirota obeležena je slava ove ustanove Sveti Jovan. Direktor Doma kulture Miško Ćirić čestitao je slavu zaposlenima i svima koji slave. Dame i gospodo, dragi prijatelji, hvala vam što ste danas došli da zajedno sa nama proslavite našu slavu Svetog Jovana. Želim da u ime Doma kulture i svoje lično ime poželim srećnu slavu svima koji slave, kako oni koji su tu među vas, tako i svi naši sugrađani. Ćirić je najavio predstojeće aktivnosti ove ustanove kulture. Posetioce salona knjige i grafike očekuju brojni programi. Biće u prilici da pogledaju i kopiju Miroslavljevog jevanđelja. Original najstarije sačuvane ćirilične rukopisne knjige krajem prethodne godine bio je izložen u Narodnom muzeju u Beogradu. Dom kulture posle proslave slave, znate da nastavlja sa svojim redovnim aktivnostima, tako da mogu da vas obavestim da ćemo imati 3. februara koncert klasične muzike. Nastavljamo sa pripremama za sajam knjige i grafike, još uvijek je u toku konkurs za kratku priču, možete i vi da se prijavite, a i svi oni koji vole da pišu, konkurs traje do 31. januara, a ove godine ćemo sajam knjiga, promijenili smo datum, pomjerili smo ga za 18. februar, tako da će trajati od 18. do 25. februara kako bismo izbjegli onaj dečji raspust. Mogu da vam kažem da ćemo ove godine na sajmu knjiga, nažalost nismo uspjeli da obezbedimo original Miroslavljevog jevanđelje, ali imat ćemo zaista jednu kvalitetnu kopiju Miroslavljevog jevanđelja, tako da će biti izložba tokom celog salona knjige i grafike. Ovogodišnji kolačar Nebojša Icić predao je kolačarstvo Ljubiši Dimitrijeviću. U kulturno-umetničkom delu programa učestvovali su hor i orkestar Doma kulture.